Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. I na farmi jedan traktor, ija-ija-jo. Traktor kaže brm, traktor kaže brm, traktor kaže brm, brm, brm. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. I na farmi jednu kravu, ija-ija-jo. Krava kaže mu, krava kaže mu, krava kaže mu, mu, mu. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. Ajde ti. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. I na farmi jednu macu, ija-ija-jo. Maca kaže mjau, maca kaže mjau, maca kaže mjau, mjau, mjau. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. I na farmi jednu kucu, ija-ija-jo. Kuca kaže ap, kuca kaže ap, kuca kaže ap, ap, ap. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. I na farmi jedno prase, ija-ija-jo. Prase kaže oink, prase kaže oink, prase kaže oink, oink, oink. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. I na farmi jednu koku, ija-ija-jo. Koka kaže koko da, koka kaže koko da, koka kaže koko da. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. I na farmi jednu ovcu, ija-ija-jo. Ovca kaže be, ovca kaže be, ovca kaže be, be, be. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. I na farmi jedno pile, ija-ija-jo. Pile kaže piju, pile kaže piju, pile kaže piju, piju. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. I na farmi jednog petla, ija-ija-jo. Petao kaže kukuriku, kukuriku, on kaže kukuriku. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. I na farmi jednu patku, ija-ija-jo. Patka kaže kva, patka kaže kva, patka kaže kva, kva, kva. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. I na farmi jednu žabu, ija-ija-jo. Žaba kaže kreke, žaba kaže kreke, ona kaže kreke, kreke. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. I na farmi jednog konja, ija-ija-jo. Konj kaže nji, konj kaže nji, konjić kaže nji, nji, nji. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. I na farmi mnogo pčela, ija-ija-jo. Pčela kaže zzz, pčela kaže zzz, pčela kaže zzz. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. I na farmi jednog miša, ija-ija-jo. Miš kaže ciuci, miš kaže ciuci, mišić kaže ciuci. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. Baba Olja ima farmu, ija-ija-jo. I na farmi jednu ćurku, ija-ija-jo. Ćurka kaže glu, glu,
Ciurka kaže glu glu, ciurka kaže glu glu glu. Baba olha aí uma farmo, ia,